proteklog vikenda Prijepolje kulturna metropola Srbije. Za najosnovnije životne troškove u septembru prosječnoj prijepoljskoj porodici potrebne 3,5 prosječne plate. Dobitnik plakete Beli Anđeo Kemal Tufan, umetnik iz Turske. Fudbaleri Polimlja poraženi od ekipe Jadar rezultatom 3:0. Gledajte emisiju Vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Još jednom je potvrđeno, ovoga puta u našem gradu, da kultura nema granica i da na najlepši način povezuje ljude i države. Pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije proteklog vikenda u Prijepolju održana je manifestacija Dani evropske baštine. Manifestacija je počela potpisivanjem prijepoljske poruke od strane ministra kulture Republike Srbije Nebojše Bradića, ministra kulture, sporta i medija Crne Gore Branislava Mićunovića i ministra civilnih poslova Bosne i Hercegovine Sredoja Novića. U subotu učesnici manifestacije su obišli manastir Mileševu, veliku džamiju u Prijepolju, spomenik 4. decembar i katoličku crkvu na obali Lima. U popodnevnim časovima održana je konferencija za novinare. Ono što sam hteo posebno da istaknemo prilikom jeste i prilika da se mi sastajemo ovde bez ikakvih medijatora. Da smo mi to zaista učinili svojom voljom. I to je najvažnija poruka. Često se naši ministri sastaju na međunarodnim forumima, konferencijama uz medijaciju organizacija koje nas spajaju. U prilikom smo se mi svi zajedno spojili. I to je, mislim, jedna od najvažnijih poruka i to upravo potvrđuje kapacitet i spremnost ljudi u ovom regionu da sarađuju. Govorimo o državama, govorimo o pojedincima, o institucijama, a ovom prilikom, naravno, o nadležnim ministarstvima za kulturu. Mi smo po mentalitetu jako slični, a ono što je najvažnije, mi njegujemo ili makar možemo da naučimo od Prijepolja kako se njeguje multikulturalnost, kako se njeguje tolerancija među različitim, a ipak srodnim i sličnim. I sinoć smo pričali o tome kako kultura nikada nije nudila ništa drugo sem toleranciju i jedinstvo. Ja smatram da zapravo vrlo teško možemo govoriti o tome kad je reč, evo, ako ništa, o ovim trima državama koje su danas ovdje i jučer. Ja mislim da je reč samo o zajedničkoj kulturi, o kulturi koja je međusobno do te mjere prožeta da nam treba više truda, čini mi se, da povučemo granice između toga što je naše posebno, što je to osobito, nego što nam treba da prepoznamo ili da identificiramo ili da utvrdimo, dokažemo šta je to zajedničko. Centralni program manifestacije Dani evropske baštine, otvaranje 5 izložbi, počeo je u subotu u 19 časova. U galerijskom prostoru muzeja otvorene su izložbe, arheološki nalazi sa antičke nekropole u Kolovratu i zbirke muzeja u Prijepolju, bosansko-hercegovački ćilimi i zbirke Zemaljskog muzeja Bosne i Hercegovine, savremeno crnogorsko slikarstvo od figuracije do znaka i zbirke Narodnog muzeja Crne Gore, nakit kroz vekove i zbirke Muzeja Republike Srpske u Banja Luci i izložba UNESCO-vi lokaliteti u jugoistočnoj Evropi. U velikoj sali Doma kulture okupljenima su se obratili domaćini direktor muzeja Slavoljo Pušica i predsjednik opštine Dragoljub Zindović, kao i ministri kulture Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Tromeđe Srbije, Bosne, Crne Gore jeste simbol stalne težnje ljudi da zajedno pređu granicu. Dragi kolege, pokazali ste da kultura i umetnost ne poznaju niti priznaju granice, niti bilo koja druga ograničenja. Kultura je oblast koja započinje, predvodi i razvija dijalog između različitih naroda i država. U kulturno-umjetničkom programu učestvovali su opijarska pevačica Katarina Jovanović i grupa Hazari. Za najosnovnije životne troškove u septembru prosječnoj četvoročlanoj porodici potrebno je 80.000 dinara, podaci su statističara. Prosječna plata isplaćena u avgustu u Srbiji iznosila je oko 32.000 dinara, a u Prijepolju 23.000,
To znači da su građanima naše opštine za pokrivanje ovih troškova neophodne 3,5 prosečne plate. U odnosu na jun, cena potrošačke korpe u septembru manja je za oko 1800 dinara. Tome je doprinelo pojeftinjenje pojedinih prehrambenih artikala, pre svega ulja i brašna. Na evidenciji filijale službe za zapošljavanje u Prijepolju trenutno je preko 6800 nezaposlenih. U odnosu na prošlu godinu zabeležen je rast od 7,6%. Gledajući po strukturi, u prvom stepenu je 2452 lica, u drugom 243 lica, u trećem 2480 lica, u četvrtom 1375 lica, u petom 32 lica, u šestom 169 lica i u sedmom 128 lica. Ako gledamo strukturu zastupljenosti stručnih i nestručnih lica na evidenciji, pod nestručnim su lica sa prvim i drugim stepenom, njihovo učešće je tu blizu 39%, a stručnih lica 61%. Ako pogledamo unazad zadnja tri meseca, vidimo da je došlo do smanjenja. Recimo u sedmom mesecu je bilo na evidenciji 6979, a recimo u šestom 7075. Gledajući učešće starosnu strukturu, najveće učešće u ukupnom broju nezaposlenih lica su lica od 40 do 44 godine, 1027 lica ili 15% od ukupnog broja nezaposlenih, zatim lica od 35 do 39 godina ima ih 955 lica ili 14% u ukupnom broju nezaposlenih i od 45 do 49 godina 917 lica ili 13% u ukupnom broju nezaposlenih imaju učešće. Po dužini čekanja na evidenciji najviše su zastupljena lica koje čekaju na posao od jedne do dve godine, znači ima ih od 1144 ili 17% u ukupnom broju, od 3 do 5 godina 986 lica sa 14% učešća i lica koji čekaju preko 10 godina 913 lica ili 13%. Mladi brinu o očuvanju životne sredine. Ispred Doma kulture u subotu je održana akcija pod nazivom Zameni se torbicom, pod sloganom Prijepolje nismo dobili od predaka, pozajmili smo ga od potomaka, čuvaj ga i ti. Cilj akcije je jačanje ekološke svesti kod mladih. Za donetih 10 i više plastičnih kesa deljene su platnene torbice koje su kasnije dizajnirali mladi, gde je do izražaja dolazila njihova kreativnost. Sudeći po onome što smo videli, mladi su spremni i radi da čuvaju okolinu. Još samo da se pokažu na delu i svojim postupcima pokažu to i starijima. Organizatori su bili mladi iz Prijepolja koji su u okviru SILP programa boravili u Americi. Akcija je bila podržana od strane Kancelarije za mlade, opštine Prijepolje, kao i stranih i domaćih organizacija. Proteklog vikenda u Domu kulture otvorena je izložba radova učesnika prošlogodišnjeg saziva umetničke kolonije Mileševa. Dobitnik plakete Beli anđeo je Kemal Tufan, umetnik iz Turske, učesnik 35. saziva. Nagradu je uručio Goran Čpajak, umetnički direktor kolonije. Promovisana je i monografija Umetnička kolonija Mileševa, 35 godina rada. O počecima, trajanju, tragovima koje kolonija ostavlja u Prijepolju i umetnosti Srbije govorio je Đorđe Kadijević, dugogodišnji umetnički rukovodilac Mileševske slikarske kolonije. Odmah od početka ovde su dovođeni umetnici visoke A kategorije, dakle najbolji stvaraoci u domenu vizualnih umetnosti u tadašnjoj nam otadžbini. I za ovih 35 godina prodefilovali su zaista kroz Prijepolje oni najzaslužniji, najvredniji koji su ostavili traga u našoj istoriji umetnosti u drugoj polovini 20. veka. I time iskreno možemo da se ponosimo i kao kolonija, i kao grad, i kao ljudi koji su imali tu ambiciju da u svojoj sredini, u svojoj matičnoj sredini imaju jedno tako žarište kulture koje je tako svetlilo na kulturnoj mapi Jugoslavije i Srbije. Dela učesnika ovogodišnjeg 36. saziva Prijepoljska likovna publika videće naredne godine.